I pred sami kraj dnevnika ćemo o sportu. Lijepu stranicu BH sporta proteklih dana su ispisivale košarkaške reprezentativke. Zmajice su započele kvalifikacije za evropsko prvenstvo 2023. godine sa dvije pobjede i sada je već jasno da su vrlo blizu plasmana na euro. U Sarajevu je savladana favorizovana selekcija Belgije, dok je u Skoplju pred zmajicama poklekla i Sjeverna Makedonija. Nakon dva odigrana kola, Bosna i Hercegovina prva, sa maksimalnim učinkom od dvije pobjede. Belgija i Njemačka imaju po pobjedu i poraz, dok je Sjeverna Makedonija poražena u oba meča. Pored pobjeda, zmajice nam daruju još nešto mnogo bitnije. Daruju nam lekcije o patriotizmu i kakav odnos treba da bude ka državnom dresu, čak i naturalizovana Jonkel Jones. Uzbuđena sam što ću grb Bosne i Hercegovine nositi na grudima, da ću sve od sebe da doprinesem dobrim rezultatima i na taj način se zahvalim ljudima u ovoj zemlji na pruženoj šansi i povjerenju. Uvijek volim da napomenem da zajedništvo koje mi imamo i ljudske kvalitete i osobine koje ove djevojke posjeduju su naša najveća prednost i ono što nas čini kao tim. I ono što čini razliku između nas i ostalih ekipa. Selektor Goran Lojo sa velikim uspjehom predvodi košarkašice. Na evropskom prvenstvu koje je igrano u junu stigli smo do četvrtfinala, pa je onda jasno šta mora biti cilj i u ovim kvalifikacijama. Cilj je ponovno plasman na evropsko prvenstvo. Za ostvarenje tog cilja su nam potrebno nam je pet pobjeda uz taj neki eventualan jedan poraz da bi bili sigurni učesnici evropskog prvenstva ili u situaciji da ostvarimo 4 pobjede i 2 poraza, onda bi ušli u kalkulacije rezultata i košarkaški u ostalim grupama. Kvalifikacije za evropsko prvenstvo zmajice nastavljaju tek u novembru naredne godine utakmicom protiv Njemačke, ali će u međuvremenu izabranice selektora Gorana Loje pokušati da se kroz februarski baraž plasiraju i na svjetsko prvenstvo koje se igra u Australiji od 22. septembra do 1. oktobra naredne godine.